Big Band Radio Televizije Srbije, nadaleko poznat ne samo u okvirima granica naše zemlje, već i širom Evrope, održao je koncert na Gradskom trgu u Čačku. Iako je široj publici sinonim za džez, za Čačansku je izdvojio numere sa najnovijeg albuma Balkan Soul. Na repertuaru je, osim džeza, bila i evergreen i filmska muzika, kao i muzička dela zasnovana na domaćem nasleđu. Zahvalio bih se Kulturnom centru Čačka što nas je pozvao. Za građane i građanke Čačka smo priredili lep program večeras. Biće to kompozicija sa našeg poslednjeg albuma koji je izašao za PGP RTS, koji se zove Balkan Soul. Ukratko, folklorna muzika sa našeg podneblja, aranžirana za big band u džez, kvalitetnim džez aranžmanima, spoj neke naše tradicije i pre svega muzike koju mi sviramo. Sastav čini trubačka, trombonska, saksofonska i ritam sekcija. Big band je osnovan 1948. godine pod imenom Zabavni orkestar Radio Beograda u formaciji Revijskog orkestra, da bi 1954. godine odvajanjem gudačkog ansambla započeo rad kao veliki džez orkestar koji i danas nosi isti naziv. Tokom rada i stvaranja, orkestar je dobio izuzetne nagrade i priznanja. Međutim, nagrada u vidu gromoglasnog aplauza uvek je najveća, jer to dokazuje da je publika zadovoljna. Da je, reklo bi se, Big Band bio zaslužan, da se muke i nedaće svakodnevnice zaborave makar na dva sata, govori mnogobrojna publika koja je tokom koncerta punila plato ispred bine. Mi dosta radimo sa inostranim solistima, sa programa koje pripremamo za nova izdanja Nosačima zvuka, tako da Big Band Radio Televizije Srbije, osim dominantno džez muzike, svire pomalo i etno džeza, malo funk muzike, filmske muzike, latinoameričke. A ja ne bih rekao, ja mislim da je u Srbiji ipak ponuda dosta raznolika. Koncerti muzičkog sastava i play, gudačkog kvarteta Intermezzo i Big Benda Radio Televizije Srbije organizovao je Dom kulture u okviru programa Letnji koncerti na trgu. Opšti utisak je ipak da čak ni besplatni koncerti nisu imali očekivani broj posetilaca.